Dakle, dragi prijatelji životinja, posebice pasa i mačaka. Mi smo u suradnji sa Royal Caninom počeli jednu akciju, da tako kažem, čiji je radni naziv idealna težina zdrav ljubimac. Dakle, kao što ista priča vrijedi za ljude, to isto vrijedi dakle, i za naše ljubimce. Pretili ljubimci imaju, nažalost, čitav niz bolesti sa kojima se susrećemo u svakodnevnoj veterinarskoj praksi. Počevši od šećerne bolesti, koja je najčešća, potom do oštećenja kružnog sustava, bolesti srca, bolesti respiracijskog sustava i čitav niz hormonalnih promjena koje zasigurno ne bi nastale da ljubimac nema pretjeranu preveliku tjelesnu težinu. Dakle, u našem programu je bio do danas, dakle, danas je naš zadnji susret, barem što se tiče Duke-a. Dakle, Duke je jedan Jack Russell, koji je zahvaljujući svom dobrom teku i brizi njegove vlasnice, dobio ponešto više kila nego što mu je to trebalo. Dakle, na početku naše akcije Duke je imao 13 kila i 800 grama, dakle skoro 14 kila, što je definitivno pretjerana težina. I teže se malo kretao, bio je sporiji, brže se zamarao, no tijekom svih ovih tjedana pa i mjeseci u konačnici, jedući hranu sa kojom smo do sada postigli jako dobre rezultate, Duke je uspio skinuti tjelesnu težinu i sada ima zavidnih 11 kila i 800. Dakle, obzirom na njegovu cjelokupnu težinu, gubitak od 2 kile je doista primjeren.